Premijerka Srbije Ana Brnabić učestvovala je na online regionalnom forumu na temu dostupnost informaciono-komunikacionih tehnologija, ključ inkluzivnih komunikacija. Brnabić je naglasila da je vlada koju vodi digitalizaciju shvatila kao neophodnost i način da se ponude bolje javne usluge, kvalitetnije obrazovanje, konkurentnije tržište rada i atraktivno poslovno okruženje i da trenutna tehnološka revolucija donosi do sada neviđene promene u načinu života i rada bez presedana. Napredak u toj oblasti, kako je istakla, omogućio je brzi odgovor na krizu koju je izazvala pandemija, što je ujedno bilo ključno za uspešno pokretanje kampanje imunizacije protiv COVID-19. Ona je rekla da država apsolutno stoji za digitalne agende, ali i da ima odgovornost da obezbedi da svi njeni građani imaju koristi od tih napora, jer sa brzim napretkom tehnologija rizici od socijalne isključenosti imaju tendenciju da se umnožavaju, utičući na najugroženije kategorije u društvu. U tom kontekstu, kako je istakla, vlada Srbije nastoji da obezbedi dva osnovna preduslova, digitalnu pismenost i digitalnu povezanost za sve građane. Premijerka se osvrnula i na reforme obrazovnog sistema kroz digitalizaciju škola sa ciljem da se taj proces uvođenjem digitalnih udžbenika i digitalnih učionica završi do kraja 2022. godine. Prema njenim rečima, Srbija je bila među prvim evropskim zemljama koje su uvele kodiranje i programiranje kao obavezne predmete u osnovnim školama, dok je krajnji cilj uvođenje širokopojasne mreže za 99% domaćinstava do 2025. godine. Brnabić je podsjetila na to da je prošle godine usvojena strategija unapređenja položaja osoba sa invaliditetom, koja se naročito fokusira na pristupačnost informacija i pomoćne tehnologije. Vlada s tim u vezi radi na kreiranju nove e-usluge koja će u mnogome olakšati i ubrzati proces apliciranja za parking nalepnice i parking mesta za osobe sa invaliditetom, navela je predsjednica vlade. Uz podršku Međunarodne telekomunikacijske unije pripremljena je nacionalna IKT studija pristupačnosti koja će uskoro biti objavljena. Ova studija omogući će da se mapiraju i stvore sistemska i održiva rešenja koja će otvoriti prostor za napredak tako da ni jedan građanin ne bude izostavljen iz koristi koje donosi tehnologija, objasnila je premijerka. Na otvaranju foruma Pristupačna Evropa IKT za sve u organizaciji Evropske komisije i Međunarodne telekomunikacijske unije, a u okviru predsedavanja Portugala Evropskom savetu obratile su se i Evropska komesarka za ravnopravnost Helena Dalli, Portugalska ministarka za modernizaciju državne i javne uprave Aleksandra Leitao i direktorka Međunarodne telekomunikacijske unije za razvoj Dorin Bogdan.